Na prijemu kod gradonačelnika Niša Darka Bulatovića bila i delegacija Vrnjačke Banje, koja je prošle godine na takmičenju Srbija u ritmu Evrope, predstavljajući Kipar, zauzela treće mesto i tako se automatski plasirala na ovogodišnje nadmetanje na kojem predstavlja Francusku. Direktorka Francuskog instituta u Srbiji, Marion Vio, u ime ambasadora ove zemlje, njegove ekscelencije Federica Mondolonija, rekla je da Vrnjačka Banja ima turistički, obrazovni i kulturni potencijal i da zato veruje da će devojke koje predstavljaju Banju i Francusku pobediti u Nišu i tako omogućiti da Vrnjačka opština bude domaćin Srbije u ritmu Evrope 2019. U timu koji će predstavljati Banju i Francusku na ovom takmičenju su Ivona Ivanović, Katarina Bogićević, Milica Ćirić, Anja Svilanović, Teodora Stamenković i Anita Vilimonović. Prvobitno je trebalo da u timu bude 9 devojaka. Neka deca su zbog svojih ličnih obaveza morala da odu sa na takmičenje, dakle bili oni koji nisu uspeli da prate kontinuitet proba i svega onoga što pripreme za ovo takmičenje nose. Ono sa čim su gledalci Vrnjačke radio televizije već upoznati, to je da u ovoj sezoni za partnera imamo ambasadu Francuske, nastupamo uz pesmu Lare Fabian, Je t'aime, pripreme već traju puno 4 meseca, manje od mesec dana ostalo je do samog finala. Radimo sa profesorom pevanja Milošom Markovićem i profesorom plesa Tomom Đorđevićem, koji su delegirani od strane produkcije Srbije u ritmu Evrope. Ono sa čim su gledalci Vrnjačke radio televizije već upoznati je i da se pobednik bira kombinovanim glasovima žirija, koji je delegirano strane 22 lokalne samouprave koje su deo ovog programa, i SMS-om. Za razliku od ranijih godina, glasanje će ovog puta biti otvoreno znatno ranije, znači prije samog finala. Linije za glasanje bit će otvorene 1. juna i završetak glasanja bit će nakon izvođenja poslednje kompozicije. Za Vrnjačku Banju glasa se slanjem poruke pesma Razmak 01 na broj 1557. Vrnjačkoj Banji ovo je 4. učešće u Srbiji u ritmu Evrope i svaki put je na domak pobede. Devojke koje predstavljaju ove godine će, kažu oni koji ih pripremaju, imati koreografiju koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim, a samim tim će i doprineti njihovom visokom plasmanu. Dobro napredujemo, evo sad baš imamo malo pojačane probe da bi to sve bilo zategnuto i sve u sitni detalj onako spakovano. Devojke su super, vredne, radne. Tako da mi je baš zadovoljstvo da radim sa njima i ide onako sve vrlo lagano. Takmičenje Srbije u ritmu Evrope, čiji je domaćin grad Niš, bit će održano 16. juna. Vrnjačka Banja će imati čast da svojim nastupom otvori ovo takmičenje.